Bolnica Sveti Vračevi i Bijeljina potpisala je sporazum o saradnji sa Institutom za kardiovaskularne bolesti Vojvodina i Sremske Kamenice. Saradnja dvije zdravstvene ustanove traje već duži niz godina, a u posljednje dvije godine ona je unaprijeđena sve u cilju najkvalitetnijeg liječenja pacijenata. Sporazumom o saradnji sa Institutom za kardiovaskularne bolesti Vojvodina i Sremske Kamenice, bolnica u Bijeljini nastavlja praksu dobre saradnje sa zdravstvenim ustanovama u regionu. Naša bolnica prevazilazi svoje okvire, okvire Sembjerije, okvire regije koje pokrivamo ovih pet opština. Mogu reći da sada te opštine, već je tu 20-ak opština koje pokrivamo iz naše Republike Srpske, vezano za kardiologiju. Saradnja dvije zdravstvene ustanove traje već duži niz godina. U posljednje dvije godine, zahvaljujući direktoru Zlatku Maksimoviću, ona je unaprijeđena, a sve sa ciljem najkvalitetnijeg liječenja pacijenata, istakao je direktor Instituta za kardiovaskularne bolesti Vojvodina. Institut za kardiovaskularne bolesti Vojvodine je bila uvijek avangardna i progresivna ustanova, čiji je imperativ bio uvođenje novih zdravstvenih procedura u cilju unapređenja kvaliteta liječenja naših pacijenata. Sada i u Bijeljinskoj bolnici imamo saradnike koji su prepoznali i koji sami imaju imperativ u svom radu podizanje kvaliteta liječenja pacijenata. U posljednje dvije godine urađeno je više od 400 intervencija u slučaju akutnog infarkta miokarda. Ono što je dobro, Bijeljinska angiosala je na, da kažem tako, dohvat svim našim okolnim mjestima. Svaki bol koji imaju, bolje da provjere u službi hitne medicinske pomoći ili poručnog lekara, ili na kraju krajeva da mi to lično pogledamo, bolje da isključimo nego da taj pacijent ostaje nažalost kod kući, što se nerijetko dešava. U toku godine u angiosali, koja radi 24 sata, obavi se i do 2000 procedura i mnogi životi su spašeni. Istaknuto je prilikom potpisivanja sporazuma o saradnji sa institutom iz Sremske Kamenice.